Interventna jedinica 92 je elitna jedinica policijske uprave za grad Beograd koja je namenjena za izvršavanje najtežih i najsloženijih intervencija. Vidjet ćemo sada i njihovu vežbu. Prvi, ovo je desno ili lijevo, šta misliš? Dežurna služba preko komandnog operativnog centra objavljuje da je u Banci na području grada Beograda izvršeno krivično delo razbojništva uz pretnju vatrenim oružjem. Dat je detaljan opis izvršenog. Nakon počinjenog krivičnog dela udaljili su se vozilo marke Alfa Romeo tamne boje bez registarskih oznaka. Također naloženo je opisno postupanje jer su lica naoružana. Jedan od dijelova koji su uvodili čije je vozilo objasnio kroz saobraćajnu gužvu u namjeri da zaustavi vozilo i uhvati izvršioca. Sad će ga pustiti, onda će ga pretići. Ma napravit ćeš jedan krug za nas. Ovdje stižemo u pomoći još jedan interventni tim sa najbliže šatala Andreja. I u pogodnom momentu zaustaviti putničko vozilo. Što je bila vežba žandarmerije interventna negdje u Beogradu. Onaj Defender zabio se ovoga kruzovog pozadu, znaš koga da razlavio. Svidio sam. Ovako izgleda hapšenje osumnjičenika. Hapse lopove sam.